pa stav HDZ-a da čekamo da će CIK postupiti onako kako i u zakonu stoji. Znači, govora o ponavljanju izbora nema u zakonu, znači nema osnove. Žao je nama sve što se ovo desilo, pogotovo evo što se desilo ovom gospodinu Peci, ali mi, naš je stav da je drugoplasiran, imamo slučaj prvoplasiran, jer prvoplasiran ne može preuzeti mandat. To je naš stav. U ovom slučaju vaš kandidat. Tako je, to je naš, mislim, mogu biti bilo koji drugi. Znači, naš je imao drugi po broju glasova, mogu biti bilo koji drugi, isti je bio stav. Jer u ovim slučajima, znači, zakon nije decidan, nije rekao da se u tom slučaju ponavljaju izbori, tako da nema ponavljanja izbora. Biće što mora biti, nemojte prejudicirati. Sačekajmo odluku CIK-a i mi čekamo sa neizvjesnošću, ali smo sigurni ako postoji pravda i pravičnost, ako se poštuju principi evropski, standardi evropski i svjetski, onda će se sigurno odrediti da, evo i CIK je, sami ste vidjeli, da će se proglasiti rezultati, a naš pobjednik je unutar tog, dakle, rahmetli Mirsad Peco je pobjednik za načelnika, a sve druge odluke će donijeti CIK i mislim da će biti u duhu standarda evropski princip. Za vas ponavljanje? Naravno, naravno.